Svakodnevne aktivnosti NATO Saveza, vojne, civilne strukture kao i programi za ulaganje u bezbjednost finansiraju se iz zajedničkog budžeta u koji vlade zemalja članica ulažu sredstva u skladu sa dogovorenom formom podjele troškova. Zajedničko finansiranje ili članarine su sredstva koja države članice direktno uplaćuju u zajednički budžet u skladu sa dogovorenom formulom za raspodjelu troškova koja je određena prema ekonomskoj moći svake od država članica. To predstavlja mali dio odbrambenog budžeta zemlje članice. Također pokazuju da su članice Alijanse 2014-2015. Platile 2,27 milijardi eura za članarinu. Još se precizno ne zna koliko bi Crna Gora kao zemlje članica NATO-a plaćala članarinu. Raspoloživi podaci koji dolaze sa zvaničnih adresa u Crnoj Gori govore da bi naša zemlja trebalo da plati negde oko 1 milion eura, što pokazuje da ti izdaci nijesu veliki u odnosu na one koje bi Crna Gora izdvajala kako bi osigurala svoju bezbjednost. Dijeliti troškove putem kolektivne odbrane je mnogo jeftinije nego graditi samostalan odbrambeni sistem. Specijalizacija dovodi do bolje sposobnosti i spremnosti vojske. Jednom riječu, sa manje novca postajemo mnogo bezbedniji. Integracije pomažu našoj zemlji da napravi modernu, efikasnu vojsku. Nakon učlanjenja u NATO, naša vojska će dobiti moderno obrazovanje i obuku kao i pristup najmodernijim tehnologijama. Skupa neutralnost ne može zaštititi zemlju od globalnih prijetnji. NATO je vojni savez koji ćemo da plaćamo 2% građana. 2% je 75 miliona iz budžeta Crne Gore ide za NATO. Jedan američki general je skoro izjavio da cijena ulaska u NATO je i prema Crnoj Gori velika, jer se sloboda plaća. Kao da mi slobodu nemamo. To je njegova izjava. Kao da mi sad slobode nemamo, nego sad treba da dajemo 75 miliona godišnje, znači da bi imali tu slobodu. Što se tiče vojske Crne Gore, mi imamo oko 2000 vojnika, ali nažalost od toga nisu to vojnici, nego 1200 starešina, malo i smiješna činjenica, kad se kaže 2000 vojnika, a 1200 starešina. Znači, sa jednom zaostalom i uništenom opremom, svih ovih godina se izdvajala za dohotke i za sve to, a odjedan put imamo toliki iznos da dajemo za ulazak u NATO. Kad pogledamo te činjenice, to je paradoks.